Javno preduzeće Putevi Srbije u skladu sa zakonom o putevima i pravilnikom o načinu upravljanja tunelom, a u saradnji sa svim službama za hitne intervencije, na prvom mestu sektorom za vanredne situacije i spasilačkim jedinicama, zatim upravom saobraćajne policije, službom hitne medicinske pomoći i Crvenim krstom, organizuje periodične vežbe spasavanja i evakuacije ljudi u vanrednim događajima u tunelima na državnim putevima. Cilj ovakvih vežbi je uigravanje svih jedinica, uključujući osoblje operativnih centara tunela, za reagovanje u vanrednim događajima. Posebni akcenat se stavlja na požare, gašenje požara, odimljavanje tunela i spasavanje, evakuaciju i izvlačenje ljudi iz tunela.